Gospodine, no slika sigurnosnih kamera i danas je zapanjujuća. Na autocesti kod Ogulina radnici Telekom gradnje popravljali su kvar. Ondje su došli kamionom opremljenim košarom u kojoj se radnik podigao na visinu od oko 5 metara. Na snimci se vidi kako automobili normalno voze, a u jednom trenutku naletio je autobus koji je udario u košaru s radnikom. Košara se razletjela po kolniku, a radnik pao na tlo i završio tek s prijelomom zdjelice.